Pratite program radio i televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova usvojili su danas većinom glasova drugi rebalans budžeta u ovoj godini. Budžet ostaje u planiranim okvirima kada su u pitanju prihodi i primanja iz budžeta, dok su prihodi iz drugih izvora finansiranja značajno uvećani. U pitanju su prihodi sa konkursa Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine i Ministarstva privrede Republike Srbije, odnosno oko 60 miliona dinara za tri velike investicije, kako je objasnio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Većinom glasova prihvaćena je i odluka o konverziji potraživanja na osnovu koje će deo duga Laste prema opštini biti pretvoren u udeo opštine u vlasništvu tog saobraćajnog preduzeća. Kada je u pitanju izgradnja kanalizacije, što je bilo jedno od odborničkih pitanja na ovoj kao i na prethodnoj sednici, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je rekao da je to projekat od 35 do 40 miliona evra i da se na tome intenzivno radi. U vezi sa izgradnjom nadvožnjaka kod pružnog prelaza u Staroj Pazovi, pitanje koje je bilo postavljeno na prethodnoj sednici i sa kojim su se lokalnoj samoupravi obraćali i stanovnici dela Stare Pazove kod železničke stanice, za sada nema konkretnih informacija. Ono što je sigurno, taj projekat neće biti sada realizovan. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić izjavio je na sastanku sa misijom Svetske banke da se Srbija kroz usvojene strateške dokumente obavezala da organizuje efikasnu, ekonomičnu i uslužnu javnu upravu i službe. Cilj je da javna uprava bude relativno manja, jeftinija i efikasnija i da se time podrži privredni rast, rekao je Ružić, navedeno je u saopštenju. Kako je naveo, javna uprava se usklađuje sa potrebama građana i privrede, od usluga na šalterima, prenosa znanja u školama, zdravstvene i socijalne zaštite i kulture. Konkretnim aktivnostima, dodao je ministar, zbog građana Srbije uspostavlja se službenički sistem koji je pravičan prema svim zaposlenima u javnim službama i zasnovan na uslugama i zaslugama i kompetencijama. Uveren sam da će efekat uspostavljanja sistema vrednovanja rada i nagrađivanja u skladu sa učinkom i angažovanjem biti veće motivisanost zaposlenih i u konačnom bolji kvalitet usluga u zdravstvu, školstvu, oblasti kulture i socijalne zaštite, naveo je Ružić i dodao da će se zakon o zaposlenima u javnim službama uskoro naći pred poslanicima. Sagledavani su standardi i prioriteti u okviru svakog resora kako ne bismo ugrozili funkcionisanje države i sprovođenje reformi, istakao je Ružić i objasnio da postoji realna potreba za jačanjem kadrova u zdravstvenoj zaštiti i inspekcijskim službama. Ružić je zahvalio na podršci reformama koja vladi Srbije stiže iz Svetske banke, zaključeno je u saopštenju. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, potpredsednik Đorđe Milićević i predsednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević predvodiće privrednu delegaciju iz Autonomne pokrajine Vojvodine na Srpsko-mađarskom poslovnom turističkom forumu, koji će biti održan u petak 15. septembra s početkom u 11 časova u ambasadi Republike Srbije u Budimpešti u okviru manifestacije Dani Vojvodine. Forum organizuju Privredna komora Vojvodine i Mađarsko-srpski poslovni savet. Pre početka događaja u 10:45 medijima će se na konferenciji obratiti predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, predsednik Privredne komore Vojvodine i direktorica turističke organizacije Vojvodine. Na poslovnom forumu će biti predstavljeni privredni i turistički potencijali Autonomne pokrajine Vojvodine mađarskim privrednicima, kao i povezivanje i uspostavljanje poslovne saradnje u okviru kojeg su planirani B2B susreti između privrednih subjekata AP Vojvodine i Mađarske u oblasti bankarstva, poljoprivrede, turizma, energetike, metalskog i IT sektora. U plenarnom delu foruma prisutnima će se obratiti ambasador Republike Srbije u Mađarskoj Rade Drobac i predsednik Mađarsko-srpskog poslovnog saveta Laslo Wolf. U naredne tri godine biće izdvojeno 25 miliona evra za podsticaj novoosnovanih i održavanje postojećih zadruga, rekao je danas ministar bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća Milan Krkobabić. On je na otvaranju Međunarodnog specijalizovanog sajma tehnologije za proizvodnju, preradu, pakovanje voća i povrća i sajma rashladne opreme, klimatizacije, ventilacije i grejanja istakao da će u naredne tri godine biti osnovano ili obnovljeno 500 zadruga, a da je od početka akcije doniranja sredstava za obnovu zadrugarstva u Srbiji formirano 70 novih zadruga.
Sinoć je održana prva u nizu planiranih tribina Centra za socijalni rad Stara Pazova u okviru projekta Imam pravo na zaštitu pod nazivom Zaštita od nasilja u porodici u svetlu novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici. Cilj ovog zakona je sprečavanje nasilja u porodici i u tom pravcu koordinacija državnih organa kao što su policija, tužilaštvo i Centar za socijalni rad. O uvodnim odredbama ovog zakona govorio je Vladimir Nikolić, javni tužilac Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi. O postupanju policijskih službenika kada je u pitanju zaštita od nasilja u porodici govorila je Marina Čapo, policijski inspektor, a o nadležnostima Centra za socijalni rad je Ana Kostić, socijalni radnik ove institucije. U Staropazovačkoj biblioteci sinoć su govorili pisci, prevodioci, književni kritičar, članovi prve književne kolonije iz Rume. Kolonija je osnovana sa ciljem da se unapredi kultura čitanja i govora kroz susrete sa savremenim srpskim književnicima. Svoja dela su čitali, ali i o položaju srpske književnosti danas, o potrebi za čitanjem govorili Vladislav Gordić Petković, Slobodan Zubanović, Duško Novaković, Mileta Ćimović Ivkov, Dragan Purešić i Mihajlo Pantić. Meč između Francuske i Srbije u okviru polufinala Davis Kupa igraće se od 15. do 17. septembra u francuskom gradu Lille. Reprezentaciju Srbije predvodi Dušan Lajović, a u timu će se pored njega naći i Filip Krajinović i Laslo Đere. Tokom narednih dana sve toplije sa svežim jutrima. Jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!